Iz budžeta vlade Autonomne pokrajine Vojvodine izdvojeno je preko 481 milion dinara za sanaciju, rekonstrukciju i izgradnju vodnih objekata. Opština Stara Pazova je na ovom konkursu dobila sredstva za nastavak izgradnje vodovoda u Vojki. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, u vladi Autonomne pokrajine Vojvodine potpisao je ugovor o dodeli sredstava za nastavak izgradnje četvrte faze vodovodne mreže u Vojki. Izgradnja vodovoda u ovom selu počela je pre 8 godina, radi se po fazama i kompletno bi trebalo da bude završena do proleća sljedeće godine. Sredstva u visini oko 70 miliona ukupno, oko 50 miliona pokrajinska vlada i 20 miliona opština za nastavak izgradnje vodovoda u mestu Vojk. Ovo je četvrta faza izgradnje vodovoda, ukupno je 5 faza. Znači, polako privodimo kraju, ovdje je negdje za 800 domaćinstava. U ovim sredstvima ćemo izgraditi vodovod. Vojka je jedno mesto koje do pre nekoliko godina nije imalo vodovod, nego su postojali, do svako domaćinstvo imalo svoj bunar. Znači, ovim završavamo, kako sam rekao, 4. fazu i 5. fazu očekujem na proleće, tada ćemo završiti kompletan vodovod u naseljenom mjestu Vojka koje broji oko 5000 stanovnika. Opština Stara Pazova jedna je od 5 lokalnih samouprava kojima su odobrena sredstva po konkursu za sufinansiranje izgradnje, rekonstrukcije i izrade tehničke dokumentacije vodnih objekata u javnoj svojini na teritoriji Vojvodine, za što je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno preko 481 milion dinara. Osim Stare Pazove, sredstva su dobili Kikinda, Ruma, Bečej, Žitište i Senta, a ugovore za 11 projekata uručio je Aleksandar Panovski, podsekretar pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Ovim projektima će se izgraditi novi vodni objekti, sanirati i rekonstruisati već postojeći objekti i postrojenja za pripremu vode za piće, prvenstveno u ruralnim sredinama na teritorijama ovih lokalnih samouprava, čime će se poboljšati, dakle, kvalitet vode za piće, što je izuzetno, dakle, značajno za celokupno stanovništvo u tim krajevima. Ovom dodelom ugovora resorni sekretarijat je zaokružio jedan ciklus ulaganja u sektor vodoprivrede za ovu godinu i u pitanju je rekordni budžet za ovu namenu. Naša namera je da ga naredne godine ponovimo, a pokušat ćemo i da podignemo visinu sredstava, istakao je Panovski.